Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić najavio je spajanje ministarstava u cilju postizanja veće efikasnosti u radu vlade Tuzlanskog kantona. Ovom reorganizacijom bila bi obuhvaćena tri ministarstva i to Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta, Ministarstvo razvoja i poduzetništva te Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva Tuzlanskog kantona. Ideja da se spoje navedena ministarstva, kako je kazao premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić, uslijedila je nakon provedene analize rada cjelokupne vlade Tuzlanskog kantona te pojedinih ministara, gdje se došlo do zaključka da su neka ministarstva preglomazna, odnosno da ne mogu odgovoriti zadacima zbog kojih su formirana. Jedno od takvih je i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona, koje bi u narednom periodu trebalo pretrpjeti reorganizaciju. U skladu s tim u vladi Tuzlanskog kantona odlučili su da se ide u podjelu ovog ministarstva te da se formira jedno novo. Tu bi iz Ministarstva obrazovanja izvukli kulturu, sport, informisanje, a dodali bi i mlade, jer su, kako navodi premijer Gutić, pitanja mladih u ovom trenutku zapostavljena i da se ne tretiraju na dovoljan način kroz jedno ministarstvo. Ovakvim načinom reorganizacije, prema mišljenju premijera Tuzlanskog kantona, bi se posvetila veća pažnja oblastima sporta te kulture, te da nakon što se formira dodatno ministarstvo i odnos vlade, prema tim društvenim oblastima bio bi drugačiji, odnosno na drugačiji i kvalitetniji način bili bi tretirani kroz sam budžet. To je razlog zbog kojeg će se ići sa prijedlogom da se Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta dijeli na dva ministarstva, kazao je Gutić. U reorganizaciji koja je na pomolu došlo bi do spajanja Ministarstva razvoja i poduzetništva i Ministarstva industrije, energetike i rudarstva. Kada je riječ o Ministarstvu razvoja i poduzetništva, prvi čovjek Tuzlanskog kantona ocjenjuje da ni ono trenutno nije kadrovski kapacitirano. Prijedlog reorganizacije ministarstava pred članovima vlade Tuzlanskog kantona trebao bi se naći na jednoj od sjednica nakon lokalnih izbora u oktobru ove godine. Nakon planirane reorganizacije pod okriljem vlade Tuzlanskog kantona i dalje će djelovati isti broj ministarstava, odnosno njih 12. Gutić otkriva da postoji razmišljanje o spajanju još nekoliko drugih ministarstava, a o čemu bi moglo biti riječi u dogledno vrijeme.